Uz vatromet i muziku širom Srbije na gradskim trgovima i u ugostiteljskim objektima dočekana je 2015. godina. Najveće slavlje priređeno je u Beogradu na tri bine gde su nastupili rock, pop i folk muzičari kao i DJ-evi. Na koncertu ispred Doma Skupštine Srbije pevali su Vlado Georgijev, Emina Jahović, Nikola Rokvić i Mira Škorić, dok su na Trgu Republike nastupile Neverne bebe, Balkanika, Alisa, Kraljevski apartman i Kiki Lesendrić. Ispred Filozofskog fakulteta postavljena je bila DJ scena. Grad Novi Sad je organizovao doček nove godine na dve bine, koje su bile postavljene na Trgu Slobode i u ulici Laze Telečkog, gde su nastupili Gara Visokak, Frajle i Crvena jabuka. Uprkos temperaturi od minus 16 stepeni, nekoliko hiljada Kruševljana okupilo se na gradskom trgu gde je koncert održao Hari Matahari. Zdravko Čolić privukao je oko 50.000 posetilaca koji su novu godinu dočekali na Zlatiboru. On je nastupio na Kraljevom trgu dok su mnogobrojni posetioci Zlatibora dočekali novu godinu u hotelima i klubovima. Zaječarci su novu godinu dočekali u restoranima, kafanama, diskotekama i klubovima, ali su mnogi odlučili da 2015. godinu dočekaju sa Željkom Joksimovićem i Marijom Šerifović na Trgu oslobođenja. Iako su temperature dostizale i do minus 20 stepeni, koncert je trajao više od 2 sata. Uz veliki vatromet odbrani su i poslednje sekunde stare 2014. godine. Na Trgu oslobođenja u Čačku nastupio je majstor trube Dejan Petrović sa svojim big bandom. U novu godinu sa Piroćancima ušao je Saša Matić, a Dejan Cukić pobrinuo se za dobar provod na gradskom trgu u Subotici. Na Trgu Široka čaršija u Leskovcu nastupili su rock grupa Kerber i trubači, dok je Skupština grada Jagodine organizovala doček na gradskom trgu uz folk pevače Gocu Božinovsku i Stevana Anđelkovića. Zbog manjka para u gradskoj kasi, ove godine organizovanog dočeka nije bilo u Nišu, Kragujevcu, Vranju, Kraljevu, Loznici, Sremskoj Mitrovici i još nekim opštinama.